Crna Gora prati međunarodne standarde kada je u pitanju zaštita i unapređenje ljudskih i manjinskih prava. To je saopšteno na konferenciji različitosti koje nas obogaćuju, koju je organizovalo Ministarstvo za ljudska i manjinska prava u Ulcinju. Generalni direktor Direktorata za unapređenje prava manjinskih naroda i drugih manjinskih nacionalnih zajednica Leon Đokaj istakao je da u Crnoj Gori postoji dobar zakonodavni okvir kada je u pitanju zaštita i unapređenje prava pripadnika manjinskih naroda i drugih manjinskih nacionalnih zajednica. On je istakao da obrazovanje manjina predstavlja ključni faktor za mnoge pozitivne društvene i ekonomske promjene u društvu. Konkretno smo se udubili u temu koja se tiče obrazovanja. Željeli smo da vidimo koliko zapravo se uči o manjinama i kakvo je obrazovanje na manjinskim jezicima, odnosno konkretno albanskom jeziku, a u nastavku smo govorili vezano za informisanje na manjinskim jezicima, ali i vezano za informisanje o manjinama. Jer ako želimo da postignemo one ciljeve koje smo mi zacrtali, odnosno vlada Crne Gore zacrtala usvajanjem strategije manjinske politike 2019-2023, apsolutno želimo da se ove teme prožimaju. Nije dovoljno samo da manjine znaju o sebi, što je naravno neophodno, ali je i te kako važno da mi kad govorimo o integraciji manjina, da apsolutno i ostali građani i ostale institucije jačaju svoje kapacitete i rade na integraciji manjina. Prema riječima Đokaja, informisanje na manjinskim jezicima je veoma važno, te je poželjno titlovanje emisija koje se emituju na manjinskim jezicima. Zakonodavni okvir Crne Gore može poslužiti kao primjer državama regiona, te je sada na čelnicima da iste zakone i primjenjuju i sprovode u punom kapacitetu. Mi smo možda ključna institucija, neko ko vrši koordinaciju i sprovođenje svih ovih aktivnosti, ali svako od aktera je obavezan da radi u punoj, da radi na realizaciji svih onih aktivnosti koje su iz njihove nadležnosti, gdje su oni prepoznati ili kao nosioci aktivnosti ili gdje su oni prepoznati zapravo kao neko ko je partner u realizaciji isti. A kad govorimo vezano za sredstva, jako je bitna situacija. Mi govorimo o fondu koji ima 0,15% tekućeg budžeta Crne Gore. U narednoj godini će to biti neki iznos otprilike 1,5 milijuna eura. A od tog 1,5 milijuna eura najmanje 70% ide kao podrška aktivnostima, odnosno projektima. Dakle, govorimo o 1 milijun eura podrška aktivnostima i projektima. A nažalost, malo znamo o tim evaluaciji, monitoringu, odnosno aktivnostima koji su podržane u tom dijelu. Svaki od nacionalnih savjeta dobija na godišnjem nivou po 100.000 eura. I onda želimo zapravo da vidimo gdje su to njihove aktivnosti, jer oni imaju u skladu sa zakonom priličan dijapazon, odnosno krug djelovanja, prilično tema kojima se mogu baviti. Samo u ovoj godini, kroz sektorsku analizu koja se tiče integracija manjina, mi smo podijelili 365.000 eura, ne računujući u posebnu sektorsku analizu koju smo imali za Rome. I vi samo kada ovo saberete, imate 1 milijun eura kod fonda, imate 600.000 savjeta, imate 350.000, recimo, odnosno 60.000 koje smo dali za nevladine organizacije, plus 300.000 CEKUM-a i naravno budžet Ministarstva za ljudska i manjinska prava koji iz godine u godinu, apsolutno, dok su drugim ministarstvima se smanjila sredstva, Ministarstvo za ljudska i manjinska prava u zadnjih par godina su se povećala sredstva. Upravo to govori o stepenu svijesti i značaju koju vlada Crne Gore daje ovoj temi. Obrazovanje manjinskih naroda na svom jeziku jedno je od najvažnijih prava svake manjine koja živi u Crnoj Gori. Studentima se nude i stipendije na njihovom jeziku, međutim primijećeno je slabije interesovanja studenata romske populacije, te tako već 3 godine nije stigla niti jedna prijava za stipendije tih studenata. Arsimine Maltazir, ali zotne zuhon zurtare, loren zuhon shipe, mund të themi kështu me të gjitha nivellet, kërkesat janë të shumta dhe mund të themi se ato janë bart vite më radh, por më rëndësia është që punohet në përmirësimin e tyre. Unë duhet rikujtoj se në vitin 2015, kur jam emëruar zëvendës ministër në Ministrinë e Arsimit, konformuar grupin e punës i cili ka punuar për arsimin në gjuhën shqipe në të gjitha nivellet. Këto procese vonojnë, kemi rezultate konkrete për cilat mund të flasim edhe në detaje, por disa nga ato kërkojnë edhe kohë. Ne si institucione kemi bërë disa hapa konkrete edhe sa i përket gjuhës rome, që dini edhe ju vetë gjuha rome është gjuhë e mbrojtun dhe Malizia ka marrë përsipër që të provojë ta aplikojë në arsim. Problemin më të madh e kemi sepse ne nuk kemi kuadro
Rom, të cilat mund të na shërbejnë për aplikimin zëtësisht të zuhës Rome në shkollat, në arsim në Maltezi. Ne vetëm se kemi marrë hapin konkret dhe kemi organizuar një konferencë rajonale, e cila është mbajtur pikrisht në ditën ndërkombëtare të zuhës Rome. Në atë konferencë kanë marrë pjesë ekspertë nga gjithë rajoni dhe si përfundim i asaj konferencë është që ata vetë Romët, pra vetë komuniteti Rom, se ashtu është dhe praktikat, na propozojnë gjuhën e unisuar që ata duan të përdorin, si që dini në është lejni të njoftuar se edhe në Malzia të Rom si jetojnë nuk e flasin një gjuhë të njajtë, pra ata duhet të përcaktohen për një gjuhë të tyre sepse aja është kompetenë zësisht ata duhet të bëjnë ata, kurse institucionet duhet që atë gjuhë të aplikojnë nëse ekziston naturisht interesimi. Me këtë rast, unë po ashtu duhet përmendë se Ministri Arsimit vite me rallë ndanë bursa që janë përcaktura vetëm për arsimin Rom edhe për arsimin në gjuhën Shqipe. Ne vlerësojmë se vetë studentët duhet angazhon pak ma shumë, sepse e lasë kvota sa kemi da fjallavin për shqiptarët nuk kanë konkurua shqiptarët dhe pse kem studentar shqiptarët dhe pse kem aplikuar, po ashtu sa i përket arsimit Rom ose arsimin në gjuhën Rome me kesar dhe duhet të potencoj se tre vite me radhë nuk kemi pas asni studenti cili ka konkuruar që të marrë stipendin për të vazhduar për të arsimuar në gjuhën Rome, diku në rajon në këto katedrat që ekzistojnë. Učesnici ove konferencije bili su članovi radne grupe za izradu strategije manjinske politike 2019. do 2023. godine, predstavnici lokalnih samouprava gdje manjine čine većinu, predstavnici manjinskih nacionalnih savjeta, ali i predstavnici Fonda za ostvarivanje prava manjina.